Ovaj skup je okupio eminentne predstavnike u oblasti inovacija, transfera tehnologija, privrede, naučno-istraživačkih institucija i državnih organa, a inicijativu Fonda za inovacijnu delatnost, koja je ključna institucija za podršku privredi i nauci u stvaranju jakih veza, što su prepoznali Evropska komisija i Svetska banka. Inovacije i znanje na koje se one oslanjaju jedan su od stubova nacionalne konkurentnosti, kao i konkurentnosti kompanija pojedinačno, njihovog tržišnog učešća, održivog razvoja i poslovnog uspeha. Privredna komora Srbije, zajedno sa Fondom za inovacijnu delatnost, kroz odredbe sporazuma o saradnji, imaju zajedničke ciljeve, uspostavljanje čvrstih veza privrede sa naukom, odnosno naučno-istraživačkim i inovacijnim sektorom, radi jačanja transfera tehnologija iz naučno-istraživačkih institucija i njihovu realizaciju u privredi kroz proizvode i robne marke. Stavljanje nauke i istraživanja u funkciju privrednog i tehnološkog razvoja. Podizanje kapaciteta privrede da sama primenjuje i kreira inovacije, odnosno jača sopstveni inovacioni kapacitet. Prevazilaženje slabosti dosadašnjih sistema kao što su nedostupnost izvora finansiranja, nedostatak sinergije između malih i srednjih preduzeća sa jedne i nosilaca istraživačko-inovativnih funkcija, kreatora politike i investitora s druge strane. Imajući u vidu značaj istraživanja inovacije za unapređenje rada kompanija, kvaliteta proizvoda i privlačenje investitora, Privredna komora Srbije nastavit će da pruža sistemsku podršku razvoju inovativnog društva, povezivanju privrede sa naučno-istraživačkim aktivnostima i investicionog kapitala, ali i podizanju inovacionog kapaciteta naših kompanija i razvoju preduzetništva zasnovanog na inovativnosti. Visoko obrazovanje predstavlja ne deo jednog sektora, na čijem sam ja čelu i ispred kog vas sve kao prisutne pozdravljam, već da je visoko obrazovanje deo celog društva, i to ne bilo koji deo, nego onaj deo koji treba da nas povuče napred i onaj deo koji mora da nam predloži rešenje kako da ubrzamo svoj razvoj, kako da rešimo različite izazove sa kojima se trenutno suočavamo, počevši od transfera tehnologije do inovacija, potpuno u sferi društvenih nauka, humanistike, oni koji ne donose nikakvu materijalnu korist direktnu, koji ne mogu da se komercijalizuju, ali koji značajno mogu da podignu kvalitet života. Mislim da je zadatak koji mi kroz ovaj projekat dajemo društvu jeste da još jednom preispitamo šta to visoko obrazovanje može da uradi za sve nas, jer upravo tu leži najveći potencijal. Očekujemo vrlo konkretna rešenja. Ali upravo je zadatak ovog projekta transfera tehnologija da probudi na univerzitetima one ljude koji mogu i koji hoće da to na najbolji mogući način urade i povežu nas ne samo sa privredom, nego sa svima onima koji bi da investiraju u naše istraživanje i u mogućnost naših inovacija. Nama su potrebni ljudi i na univerzitetima i u inovacijnom fondu koji će znati da urade networking, koji će znati da nas povežu sa svima onima koji imaju novac, koji mogu da ulože u naše inovacije. Reč je o projektu podrške istraživanju, inovacijama i transferu tehnologije u Srbiji, koji Evropska unija sada finansira sa skoro 5 miliona evra, ali bitno je da istaknem da sufinansiraju s druge strane Republika Srbije i privatni sektor u Srbiji sa ukupno 2 miliona evra. Ovaj projekat smo pokrenuli početkom prošle godine, a danas obeležavamo jedan od važnih rezultata projekta, naime pokretanje programa za transfer tehnologije, tzv. TTF. Ovaj program će pomoći da nedavno
usvojena strategija naučnog i tehnološkog razvoja Republike Srbije za idući period do 2020. godine postane realnost. Naime, program je razvio potrebnu infrastrukturu koja će omogućiti transfer tehnologije u korist naučno-istraživačkog sektora u Srbiji. Glavni nam je cilj da kroz ovaj program pomognemo naučno-istraživačkoj zajednici da se bolje poveže sa poslovnim privatnim sektorom. I samo to može da poveća i razvije kapacitete za pisanje kvalitetnih predloga projekata. Upravo će ova partnerstva dovesti do neophodnog transfera tehnologije koji neguje inovacije, istraživanje i konkurentnost vaše privrede. Saradnja na komercijalnoj osnovi između javnih i privatnih naučno-istraživačkih ustanova biće jedan od ključnih faktora uspeha kad je reč o prijavljivanju za programe koje financira Evropska unija. To je posebno važno kako bi firme, univerziteti i istraživačke ustanove u Srbiji mogle uspešno da učestvuju, još uspešnije da učestvuju u programima Evropske unije kao što su Horizon 2020 ili COSME. I hvala također na ulozi Privredne komore u tome. Absolutely startled when I looked at